Prva tačka dnevnog reda 25. sednice 4. saziva opštinskog veća opštine Raška je razmatranje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu opštine Raška za period januar-jun 2017. godine i utvrđivanje predloga odluke o usvajanju izveštaja o izvršenju odluke o budžetu za isti period. Sledeće tačke dnevnog reda predviđaju utvrđivanje predloga odluke o izmenama i dopunama odluke o uslovima za držanje i zaštitu domaćih životinja na području opštine Raška, o komunalnoj inspekciji, o lokaciji za deponovanje građevinskog otpada, o postavljanju manjih montažnih objekata privremenog karaktera na površinama javne namene, kao i utvrđivanje predloga odluke o izmenama i dopunama odluke o oglašavanju na teritoriji opštine Raška, o radnom vremenu ugostiteljskih, trgovinskih i zanatskih objekata, o vodovodu i kanalizaciji i o merama za zaštitu od buke. Članovi veća razmatraće i predlog pravilnika o organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u opštinskoj upravi, predlog rešenja kojim se odobrava odlaganje, reprogram duga na ime doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta i zakupnina od zakupa izdatih nepokretnosti u javnoj svojini opštine Raška, kao i predlog odluke o dodeli subvencija za obavljanje nerentabilnih linija u prigradskom prevozu putnika na teritoriji opštine Raška u 2017. godini. Razmatraće se zahtev Osnovne škole Sutjeska za isplatu nadoknade personalnim asistentima u ovoj školi sa predlogom odluke. Na dnevnom redu sednice opštinskog veća biće i predlozi rešenja o upotrebi sredstava iz tekuće rezerve za 2017. godinu i o promeni apropriacije kod preškolske ustanove Veselo detinjstvo. Razmatraće se godišnji program Sportskog saveza opštine Raška sa finansijskim planom za 2017. godinu i predlogom odluke o davanju saglasnosti i predlog odluke o odabiru programa, projekta kojima se iz budžeta dodeljuju sredstva za finansiranje udruženja. Po dnevnom redu obavit će se razmatranje zaključka i zapisnika Komisije za socijalna pitanja građana od 17. jula ove godine sa predlogom rešenja o dodeli jednokratne socijalne pomoći i razmatranje žalbe na rešenje komunalne inspekcije od 5. aprila ove godine. 25. sednica 4. saziva opštinskog veća opštine Raška zakazana je za petak 28. jul u 10 sati.